NATO se sprema da od Sjedinjenih Država uskoro preuzme koordinaciju vojne pomoći Ukrajini, a glavni štab bit će u Wiesbadenu u američkoj bazi u Nemačkoj. Deutsche Welle navodi da Mađarska ne učestvuje u ovom projektu NATO, ali da ga neće blokirati. Glavni štab NATO za podršku Ukrajini bit će smešten u Nemačkoj u Wiesbadenu, saopštio je Jens Stoltenberg, generalni sekretar NATO-a, nakon sastanka ministara odbrane alijanse održanog u petak u Briselu. Nakon napada Rusije na Ukrajinu 2022. godine, Sjedinjene Države okupile su istomišljenike u svojoj vazduhoplovnoj bazi Ramštajn u Nemačkoj, formirajući grupu od sada oko 50 nacija koje se redovno sastaju kako bi odgovorile zahtjevima Kijeva za oružjem. Ova takozvana grupa Ramštajn će nastaviti da postoji kao politički forum predvođen Sjedinjenim Državama, ali će NATO preuzeti vojni nivo koji koordinira isporuku oružja. U Wiesbadenu se nalazi i glavni štab oružanih snaga Sjedinjenih Država u Europi, koje su do sada bile glavni koordinator vojne pomoći Ukrajini. Kako piše Spiegel, novi štab bi trebalo da se smesti u četvrti Erbenheim, gde je kasarna Lucius de Clay, odakle su Sjedinjene Države koordinisale operacije i logistiku za ratove u Iraku. Na čelu štaba ove NATO misije bit će general sa 3 zvezdice koji će direktno odgovarati glavnokomandujućim snagama NATO-a u Europi, a štab će činiti skoro 700 ljudi iz država NATO-a i partnerskih zemalja.